Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić kritikuje medije iz Federacije BiH i dio međunarodne zajednice zbog, kako tvrdi, konstantne satanizacije Republike Srpske. Stevandić je na društvenoj mreži X izrazio svoje nezadovoljstvo zbog načina na koji se predstavljanje Republike Srpske u medijima koristi za kompromitovanje njenog ugleda. U svom postu Stevandić je priložio slike naslova iz federalnih medija koji se odnose na neusvajanje reformske agende. On ističe da je Federacija BiH uz podršku određenih međunarodnih faktora pokušala da prebaci krivicu na Srpsku zbog neusvajanja ovog važnog dokumenta. Stevandić je naglasio da su Srednjobosanski, Tuzlanski, Zeničko-Dobojski i Unsko-Sanski kantoni u Federaciji BiH odbili da daju saglasnost na reformsku agendu, što je dovelo do njenog neusvajanja. Prema njegovim riječima, mediji i dio međunarodne zajednice su, umjesto da obuhvate sve strane koje su odgovorne za neusvajanje agende, odlučili da okrive Republiku Srpsku. Kad se ispostavi da federacija koči reforme, mijenjaju ploču. Ovo je hibridni rat protiv Srpske, održavajući negativne stereotipe o Srbima iz 90-ih, napisao je Stevandić na društvenoj mreži X. On je istakao da takva praksa služi samo za pogoršanje odnosa i dodatno otežava političku i ekonomsku saradnju u zemlji.